Ženski duo Edit je sinoć okupio veći broj ljubitelja klasične muzike nego prethodnih večeri u Vranjskoj muzičkoj školi Stevan Mokranjac. Duo koji postoji skoro 10 godina poznat je i po brojnim nagradama koje je osvajao na našoj sceni. Dve dame su se istakle na otvaranju festivala Harfe u Beogradu, festivalima u Ubu, Pančevu i Sofiji. Repertoar je raznovrstan, pa publika može da uživa od virtuoznih dela, popularne klasike, evergreen muzike, kao i dela srpskih kompozitora. Ljubitelji umetničke muzike mogu 28. septembra u okviru manifestacije Maj mesec muzike da čuju zvuke harmonike i bandoneona u interpretaciji Branka Džinovića.